naga uma Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u podcast Naga Uma. Ja sam Miljana. Mi ovde iz ponedljaka u ponedljak nastojimo da razgovaramo o idejama, o različitim aspektima našeg psihološkog i intelektualnog života, ali i da dajemo primer kako može da se razgovara bez mobilnih telefona, o idejama, da se razmenjuju mišljenja i da se na taj način raste, a ne da se samo raspravljamo i sukobljavamo u razgovoru, jer nije poenta svakog razgovora da neko bude u pravu. Poenta dobrih razgovora razgovora jeste da rastemo i da učimo iz, i kroz njih. A, moja današnja gošća je novinarka Jelena Obućina i autorka, čija je knjiga u posljednje vreme napravila jako veliki uspeh i ja sam jako srećena što ću baš sa njom moći da razgovaram o jednom veoma važnom i značajnom aspektu našeg intelektualnog života, da tako kažem, a to je medijska pismenost. Jelena, dobro mi došla. Hvala lepo. Volite I, i čestitam na velikom uspehu i knjige, a i svega što radiš generalno. Hvala puno. <laughs> tako zvona čestitka opšte prakse, ako to tako <laughs> može da, da hvala se kaže. Hvala kažem. ti puno u, u, za, za tu čestitku. O toj medijskoj pismenosti ona se dosta provlači kroz edukaciju, dosta se, malte ne se koristi kao krilatica, uh, a ja bih voljela danas da je možda malo približimo kroz praksu, da vidimo na koji način uh, medijska pismenost podiže kvalitet života svakog od nas, ne samo našeg političkog života i političke informisanosti, nego generalno, a i na koji način nam smeta ako je zanemarimo. Kako ti se čini to kao tema? Da. Uf, tema je odlična, složena, kompleksna, ovaj a, dobra. Mislim da čak postoji niz nekih programa koji pokušavaju da što decu u, u osnovnoj i srednjoj školi, a potom i na fakultetu uče medijskoj pismenosti. A, ja mogu da ti kažem ono kako sam ja a, recimo rasla ili, ili učila i mogu da ti kažem da moja medijska pismenost sada u odnosu na ono što sam znala na fakultetu je, kako bi to naš narod rekao, nebo i zemlja. To dakle nema veze jedno jedno sa drugim. Jer oni te tamo nauče nekim, nekim principima, ali e, u suštini prećute ono što možeš naučiti tek kroz puno rada u samoj profesiji kroz puno, puno prakse. Što ne znači da ti programi koji uče uh, decu kako bi trebalo u stvari da, da razumaju medijsku pismenost nisu dobri, uh -huh. ja, ja mislim da jesu, ali uh, sad je to možda malo jeres. <laughs> ja mislim da su medijski najpismeniji zapravo ljudi koji su dugo u ovoj uh, profesiji jer onda oni mogu Kako je to, svoje mnemino, moj bivši direktor na TES-u govorio da čitaju ovaj, novine dijagonalno. I e, e, to su, dakle, novinari i političari. Zašto kažem i političari? Zato što oni i pre nego što čitaju novine dijagonalno znaju e, a, zašto se neke teme obrađuju, ko kome kakvu poruku šalje i tako dalje. To su, dakle, stvari koje za, za obične ljude, čitaoce, uglavnom oni to ne mogu da prepoznaju. E, Pokušala sam da se setim, ali mislim da bi je jedan primjer, možda smo ga čak i mi nešto na fakultetu pominjali, a to je kad tabloidi, na primjer, napadaju neki brend. Ili, ili napadaju neki lanac benzinskih pompi. Pa sad odjednom taj, taj, to je njihov benzin ne valja, a do juče je bilo sve u redu. Ili napadaju neki brend, pa, a do juče je to sve bilo okej. Okay. Pa su nam onda kasnije objasnili što, što profesori, a što praksa i života, da je to jedan vid reketiranja i da to nije, nije bez veze zašto se dešava da se neki novinski članci ili neke teme pokreću u, u određeno vreme. Tako da ja mislim da ta medijska pismrst je toliko složena. Yes. <laughs> ovaj, ali da za, za ljude zapravo najvažnije da uh, čitaju različite izvore, uh, uh, različite izvore informisanja I da ne veruju uh, nikome do sebi u potpunosti. E, sad tu je, uh, mene tu zanima recimo jedna, jedna fina granica koja postoji. Uh, između toga idem kod nekoga pomišljenje. Sad, pa kogod to bio, čak to mogu da budu i dobri, dobri i ovaj novinari i toga ne verujem nikome. Gde je tu granica između, lako, s jedne strane je lakovernost, s druge strane je paranoja. Pa, pa, pa ljudi mogu da skrenu i u to da i za svake vesti vide zaveru i za svake gluposti koju, na primjer, neki političar napravi, vide neku, nekakvu zaveru ili nekakvu priču kao da je nemoguće da političari prave gluposti. Ja da, prave. Mislim, prave i oni gluposti. Prave i, i političari mnogo većih i ozbiljnijih zemalja. Naravno. Gde je tu granica? Pa, pa ja sam, nisam sigurna da ja umem tu granicu uh -huh. da, da postavim. To više na stomak. Da, više na stomak. Uh -huh. ovaj, e, to je verovatno jedan globalni nepovratni proces u kojem mi samo, eto, saučestvujemo. Nismo, nismo, u tom smislu nismo mimo sveta. Ajde sad da, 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 da probam uh -huh. da razmislim. Dakle, ako idete po svoje mišljenje kod nekoga, to nije dobar pravac uh -huh. vašeg razmišljenja. Ja se slažem sa tim da treba pročitati šta drugi ljudi o nečemu, o nečemu misle ili o nečemu kažu. Što ne znači da su svi ti ljudi uvek u pravu. Što ne znači da sam ja uvek u pravu. Što ne znači da je bilo ko uvek u pravu kada iznese svoje razmišljenje o bilo kojoj, bilo kojoj ne, pa to ne važno da li je ona politička, društvena, socijalna, bilo, koje, bilo koja, dakle. Po meni je dosta bolje, lekovito za bilo koga da čuje i da pročita i to mišljenje sa kojim se on intimno slaže, ali da proba da bar promisli i o ovom mišljenju sa kojim se ne slaže. Sad ja to govorim kako da kažem, pod pretpostavkom da neko zaista želi da bude informisan i da ima različite uglove. A bojim se da i globalno, a i lokalno mediji idu ka tome da će se pretvoriti u medije stavova. Uh -huh. ovaj, a, I to je dakle stvar koja se u Americi i svuda u svetu dešava odavno, ali dešava se i kod nas, pričam broj godina. Ovaj, Tako da, kako da kažem, nisam sigurna da mi od toga možemo da, da pobegnemo. Ali je možda dobar način da se informišete. E sad, tu je opet postoji jedna druga, druga granica. A to je da neko kaže šta ima ja sad da čitam, šta će da mi kaže neki port parol vlasti kad ja znam šta će on da mi kaže sa čim se ja slažem također i to je u redu. Dakle, uh -huh. ali ali treba videti šta ti, i tu mogu razne stvari da se shvate. Ja sad opet ovaj razgovor vraćam na Pa na dobro, politiku. ti ti da. govoriš na da. onom polju na kom si ti najviše angažovana. To da. je to je okay, ali to važi za sve. To, to važi i za portparola tog brenda, to važi i dakle. za javnu ličnost. Mislim, i to reketiranje, na primjer, koje si pomenula, ono se dešavalo i javnim ličnostima, mm -hmm. e, estradnim ličnostima koje su prolazile hajke, tačno vidiš, recimo, šest meseci nekoga napadaju, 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 onda nestane, zamerio se nekome ili, mm -hmm. ta, ili tako nešto. To se, to se često, često dešavalo, ali mnogo mi je zanimljivo to što si pomenula medije, medije stava. Mm -hmm. e, znači, da li je to neki osjećaj prijatnosti koji imamo ili ta potreba da se se ubeđujemo dok razgovaramo, da ja sa tebe ubeđujem u moje, pa ti mene ubeđuješ u tvoje. Ali um, nekako se stvarno čini da da ljudi mnogo lakše dolaze do stavova nego do informacija. A ti u stvari ako imaš onu staru novinarsku činjenice su svetinja, mišljenje je slobodno. Sasvim je to okej okay da ti formiraš mišljenje ili uzmeš mm -hmm. nečije mišljenje, ali taj odnos prema činjenicama se meni čini kao da je neko polje na koje mi najviše zakazujemo. niti znamo normalno. gde su, niti kako da... Ali to je u uh -huh. mišljenju sasvim normalno s obzirom da mi živimo uh, godinama u društvu u kojem su činjenice izvrnute teruglu u, koj uh -huh. u kojem činjenice ne znače praktično ništa. Tako da kako ti kažem, ako ti imaš 10 godina jedno društvo u kojem e, sve nacionalne frekvencije služe jednom cilju, uh -huh. dobar deo intelektualaca služi tom cilju. Ako e, ljudi ćute e, da bi odbranili nešto malo što imaju, bilo da je to e, posao njihov ili njihovog supružnika ili je to šta god bilo kakva korist ili je to strah ili je to iz bilo kog razloga a sve što oni mogu da vide jeste u stvari samo informacije u tom cilju tu činjenice više nemaju nikakav nikakav kako da kažem značaj ukoliko ti ljudi ne mogu da čuju i poznacima navoda drugu drugu stranu ja mislim da tu mi sad imamo jedan drugi problem koji se ovdje dešava to je ta pokuš pokušajte veštačke veštačkog poistovećivanja po, po medija koji pokušavaju da rade profesionalno. Ja kada to kažem, ja mislim i na mediju u kojem ja radim uh -huh. i na N1 i na različite nedeljnike. Zašto? Zato što oni pokušavaju da rade profesionalno samo iz tog razloga što ne mogu da dođu do ovih ljudi koji su odgovorni da im daju odgovore. A što, što ne znači da oni ne rade profesionalno. Ali po, pokušaj da se kaže, aha, kod njih je samo opozicija. Pa kod njih je samo opozicija zašto ste vi to tako napravili. A onda ste to preokrenuli u to da kažete, aha, to su opozicijone mediji. Pa neće biti da je tako. Uh -huh. Ali je to jedna dobra mantra da se to izokrene i da, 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 se pokuša da se napravi, eto to kao, to su dva pola neka. Uh, u čitavom tom, kako da kažem, u čitavom tom čutanju, bez obzira na taj ogroman broj medija, Ljudima je neophodno da čuju drugačiji stav ili drugačije mišljenje ili ako hoćeš uh, drugačiju verziju stvarnosti. Jer ova koju sve vreme, koja im je sve vreme servirana mnogo bre od supa od onog njihovog života koji oni žive da. svaki dan. E sad vidjet ćemo kako će to ići sa ovim ovim tendencijama Uh, u posljednjih, posljednjih nedelja uh, i sa ovom pričom da će moguće da se dodeli uh, i ta, to se sad još uvek ne zna, peta nacionalna frekvencija, moguće je da Nova S dobije tu frekvenciju, to sve češće čuje. To bi bilo lekovito za društvo, uh, uh, najpre na stanu, što je bilo dobro za našu kuću, ali bi bilo bilo bi dobro za ljude, za gledalce bi bilo dobro. Da, i bilo bi dobro za tu polarizaciju koja je počela ozbiljno da narušava apsolutno života cijelog društva. To je jedan bes, mislim, ovdje gostovao uh, gospodin Voja Žanetić koji je baš ne. govorio o tome kako polarizacija uvek neminovno vodi ka nasilju. Kako eh, ni taj ogroman bes koji vidimo u saobraćaju nije džabe. Kako to sve krene od uh, političkih nekakvih protivnika pa preraste pre, mu političke neprijatelje. A ne. uh, onda ta podela jednostavno ne može da se zaustavi na tome i ona se širi nas utiče na sve ostale aspekte života čak i one koji nemaju nikakve veze e, ili makar ne direktne veze sa tim da li je neka partija ili nije e, pa onda imaš, imaš tu situaciju da recimo usled nedostatka realne debate i realne razmene mišljenja političkih sukobljavanja političkih stava imamo sukobljavanja na temama o kojima opšte ne bi trebalo da se raspravlja kao što su građanska prava, ljudska prava koja bi trebalo da su zagarantovana. Onda i ta rasprava koja je prerasla od razgovora u to da si pričaju u glas. Pa onda i ljudi to pa tako je, ali da to se nameći, krenu tako to su, da razgovaraju kod kuće. Mislim to, to je taj pa na kraju krajeva mi smo i, i sad to se to to se naravno nameće sa vrha sa političkog vrha da. i nameće se i sa drugih programa koji su zabavno karaktera, reality karaktera, uh, gdje je puno to nasilja, opravdanja nasilja i tako dalje, promocije neskarednosti potpune. O, a nezavisno od toga, pa mi smo gledali na televiziji, jesmo mi gledali one odsečene glave iznutrice ljudi i tako dalje. Znači, to je jedno nemilosrdno izlaganje uh, uh, nasilju, posljedicama nasilja, zločinima, č, čemu god, čemu uh -huh. god hoćeš. I onda je sasvim normalno da nam se dogodi šabac. Potpuno normalno da se dogodi taj, taj bager koji je, kako nam je izračunala premijerka, brzinom od 2 km na sat se mirno, fino kretao kroz ljude do rođendana Srpske napredne stranke. Znači, hoću da kažem to što ti primećuješ. Politika se vratila na slave. Uhum. Politika se vratila na slave u meri da ono ljudi sad, ne znam, za svetog Jovana e, prvih dva i po sata sve, sve je dobro, ali onda su malo su cirkali i onda su se opustili i onda su počeli da se, da se svađaju. No sve je to možda iz, iz perspektive naše e, mal, u, u neku ruku drugačije u odnosu na ono što su pokazali rezultati izbora. Uhum. A rezultati izbora barem ovih republičkih i i predsjedničkih su vrlo jasni. Gradski ćemo čekati, izvesno je i posle i posle maja. Jer evo danas je upravni sud prihvatio neke žalbe, pa ćemo to sad ih ih. Treba da smo glasali pre nego što dobijemo te te rezultate. Znači s jedna strana ti se čini da da je ljudima to okej okay? ili ljudi ne vide u tome direktno odgovornost. To je vjerovatno jedna jedna inercija, s druge strane to je jedna neravnopravna utakmica koja počinje i završava se sa medijima, baš kako smo ti ti ja počeo ovaj uh -huh. razgovor. Da. Jer ti ljudi eh, kad ti kažeš mi raspravljamo o, o građanskim pravima i o ljudskim pravima, o čemu ne bi trebalo da bude rasprave. To je u korenu ispravno. Da. Kada bi ljudi znali šta su njihova prava i na čemu bi trebalo da insistiraju, a oni godinama vide nešto potpuno suprotno njihovih prava na televiziji emituje i sve u redu. Pa kako on može da glasa drugačije? Znači on, ne mislim da je to ljudima ok, nego jednostavno uh -huh. čitav sistem je čist, čit, čitav sistem je postavljen tako da se to stanje održi. Jeste, ja mislim da, da da je posljedica toga što je medijska pismenost do tema spinovana. Jer e, e, mi imamo situaciju da živimo u vremenu u kom je ideja o tome šta je novinarstvo spinovana, ideja o tome šta je medijska spi, pismenost spinovana, ideja o tome šta je informisanost Isto tako je spinovana, šta su slobodni mediji. Sve, sve je spinovano, čak i šta je komunikacija, šta je diskusija, šta je razgovor. I onda neminovno imamo i, i nezdravu raspravu u parlamentu i nezdrave razgovore u mnogim jutarnjim programima u kojima se vode neki razgovori koji su potpuno nepojmljivi da se vode ne ujutru, nego vikad. A i da tako ljudi neminovno počnu da razgovaraju i na slavama, ali onda i u kući za doručkom, sa decom, pred decom, decom, uh, potpuno bez ikakve logike. Da. I neminovno dobijamo šok nakon što je Dragan Đilas otišao uh, kod, kod Aleksandra Vučića. Znači, ali, ali uh, ja, ja, kako da kažem, kada mi sad dobijemo poruku normalno je u normalnim društvima da se razgovara, pa mi to znamo. Uh -huh. Pa mi smo to znali i pre šest meseci i pre osam meseci. Nismo to saznali dan posle, posle izbora. Ali sad nam se ta poruka plasira dobro je da se razgovara slažem se dobro uh -huh. je da se razgovara i a, kako kažem biće vrlo interesantno da vidimo u kom pracu će taj a, razgovor ići ne mislim samo na da, na, da. Na, na na njih dvojicu nego ta to smanjenje tenzija za za za, za koje smo čuli da je da je neophodno sa čim se takođe takođe slažem ali a, ja ja ne mogu da da zavisim scenariju u kojem bio sam pre neki dan o tome pričala, mislim, čak možda u nekom uvodu. Dakle, ti imaš smanjenje tenzije koje se a, trenutno vidi samo u, u tom delu da a, Đilas više nije lopov i Vučić više nije diktator. A u odnosu prema komšijama, znači u odnosu prema bivšem rukovodstvu Crne Gore ili sadršnjem rukovodstvu na Kosovu u odnosu prema poslanicima Evropskog parlamenta, koju mi tenziju smiruje? Koju tenziju tačno smiruje šef naše države? koju tenziju tačno smiruje, ne, znam, Vulin jučerašnjom nekom... nikad nijednu tenziju ne smiruje. ...izjavom da, eto, super, nastavite, nastavite, konačno će Srbi shvatiti da nisu da nisu za Europsku uniju. Tako da, ovaj, ko kažem, s jedne strane mi je razumljiva potpuno šokiranost ljudi da su dva lidera dve stranke razgovarali. Sa druge strane, evo vidimo juče i u Crnoj Gori da je priča o tome da konačno će dobiti 48. vladu, da su spremni i Dritana Bazović pruža ruku, to traje, taj proces traje naravno već neko vreme, Milo Đukanoviću. I on kaže, ja znam da je to najveća jeres u Crnoj Gori, ali ja sam jako ponosan. Nije to najveća jeres u Crnoj Gori, nego je posljedica toga što je on sam govorio o Miluću Kanoviću. Kao što je deo čuđenja otkud taj razgovor Đilas vučić poslijedica toga, de, delom toga što je sam Đilas govorio o Vučiću ili sam Vučić govorio o Džilasu. Dakle, nemojte prebacivati sada na narod kao što to radi Dritan uh -huh. Babić, je evo sad ovaj narod nije spreman ni za kakav razgovor. Pa ne, neće biti da je tako, nego su ljudi slušali što ste vi govorili pa i samim tim normalno da. sad šokira otkud odku taj razgovor iako je razgovor i potreban dobro da i razgovor i nije saradnja i razgovor nije saradnja ali to je opet e, u jednom u jednoj atmosferi u kojoj se sve dešava na nivou niskih strasti i u kojoj su jako velika očekivanja i e, iako sve niži pragovi tolerancija raznoraznih onda će neminovno svaki takav jedan postupak da izazove a da li je tu zapravo medijski pismeno sačekati jer problem biti trebalo da bude saradnja, problem ne bi trebalo da bude razgovor. Da li je tu najpismenije Ali sačekati i ja videti... Ali ja pitam, a zašto bi problem trebalo da bude saradnja? Znači tu, tu imaš sto stvari. Pa dobro, zato što je njihova predizborna, zato što zbog predizbornih obećanja da nema po saradnje. Pa predizbornim obećanjima nije stajan ni razgovor, to ću da ja ti kaži. Već, već uh -huh. u izbornoj noći se tu puno toga naslučivalo. Dakle, s jedne strane, predsjednik države izlazi i odmah kaže Ko su, najveći, ko, ko su ti ljudi koji su najveće poraženi. Pa najveće je on i gospodin Đilas. A onda opo, najveća opozicijalna grupacija čuti 48 sati i prvo sljedeće što se događa jeste ta, ta ideja da se oni sretnu. Ho, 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 hoću da kažem, eh, ja ne bih uh, isključila uh, da će neki razgovori nekad u budućnosti možda dovesti do neke saradnje. Uh -huh. Znači, ja uopšte ne bih... A, neka, kako da kažem sad a priori rekla da to što se dogodio razgovor dogodio se razgovor i to je to. Da, Mi vidimo da. da taj razgovor je imao i efekat. E sad uh, i mislim da bi to to u stvari trebalo na, najprije videti. Uh, postoje neki uslovi koji se tamo pominju da bi se uh, došlo do prevremenih uh, beogradskih uh -huh. izbora, a zapravo svi ti svi ti uslovi već postoje u zakonu. Tako da to ima mnogo interesantno. Ja nisam, nisam ovaj pristalica toga da se čeka, možda zato što me posao na to tera da, iz sljedećeg pa razloga što ja moram tog dana nešto da da već ovaj kažem, a, a, a drugo nekako sa protokom vremena kad sve postaje jasnije, moj lični izazov je na primjer manji, ovo mi je veća vatra. Da, da, da se iz tog trenutka prema nečem odredi. A koliko ti se puta dogodilo da intervjuišeš nekoga i da ti potpuno razumeš šta je ta osoba htjela da kaže, nebitno da li se pokopala ili se iščupala, mm -hmm. uh, i da ga samo ti razumeš. Da onda vidiš reakcije ljudi koji su to gledali i slušali, koji su to potpuno pogrešno možda protomačili. Da, mnogo puta. I kako se to dogodi? Mnogo puta. To se i meni dosta dešavalo. Ali to je, ja mislim da je to normalno. Da ljudi lažu Da. I vidiš da im veruju uh -huh. ili ljudi prvi put kažu nešto toliko iskreno da sami sebe preneraze i da im niko ne veruje. To mi se dešavalo dosta put. Pa, ja, ja samo mislim da je tu stvara očekivanja, očekivanja možda sad malo, malo ovaj, i, i gledalca, odnosno uh -huh. slušalaca ili sve jednog. Znači, uh, gledalac ako očekuje, on očekuje da si ti jedna mašina. Ti postaviš pitanja, ovaj tebi odgovara, ako ga uhvatiš u ti treba da reaguješ. Tako, on zanemaruje taj deo u kojem si ti čovek koji može nešto da ne čuje ili da odreaguje kasno ili da ne znam nije uh -huh. ili da nešto razume dobro ili da nešto ne razume dobro. Uh, desilo mi se relativno skoro to je bio Bogoljub Karić. Da je ogledala sam to. Da. E, Bogoljub to se Karić. sve desilo u to. Ali, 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 ali Bogoljub Karić, Znači, koji, ja, ja sad njemu kažem, u, uh, i sad kažem, važ, mislim da je važno to zbog gledalaca, da znaju da svi ti postupci zakonski koji su bili protiv njega su ili da. ili odbačeni. Da. Ja tako postavljam pitanje. On meni kaže što je zastarilo, ništa nije zastarilo, moje firme rade, dobro. Znači, on mene ne, on ne sluša. Uopšte. A onda mi u nekom tamo odgovoru kaže, pošto je Beograd? Beograd je kao Saba. I sad ja, pošto tog sekund, mislim, meni jasno šta on hoće kaži, ali ja tog trenutka ne reagujem. Uopšte, ovaj, tek kasnije kad sam izašla iz uzdje, ja sam shvatila da je to bila potpuna greška, da je trebalo, da je trebalo odmah ovaj, da ga podsjetim prvo odakle, a drugo da mu, da mu kaže <laughs> da Beograd nije kasaba, da ne može se tek tako ruši i tako dalje. Ali sam ja, uh, shvativši da taj čovjek me uopšte ne sluša na dva ili tri pitanja, praktično digla ruke u pola intervjua. Što, a, takav je razgovor. Da razgovor je bio takav da ti se na svaka dve sekunde pali lampica i sad da. e, prosto malo ne bilo fizički nemoguće odreagovati na, na, sve. na svaku, ali <laughs> bio je <laughs> jako zanimljiv razgovor i ko nije pogledao taj razgovor. Da. Pozivam, taj razgovor ne zastareva. Taj razgovor <laughs> neće zastariti ni za deset godina, bit će spektakli fantastičaran uvek. <laughs> tako da tako da to to je uvek dobro dobro pogledati, ali je jako to zanimljivo kako se to i Mislim da uh, to je do duše možda ne, ne, neko od mojih pravila kao osnovnih načela medijske pismenosti. Pa zapravo i svake pismenosti. Ako nešto čitaš, udubi se. Mm -hmm. Ako nećeš da se udubiš nemoj da ga čitaš. Nekako to je, to, to je pravilo. Još sam ja došla iz prita. Znači moraš da udubljeno pišeš i moraš da, da znaš da udubljeno čitaš. Inače nećeš moći ove, zaista ni da pronikneš u suštinu tog teksta i nekako gubiš vreme, samo rasipati se pažnja. A isto i sa medijskom pismenošćem. Mi sad imamo taj problem skrolovanja gde, se, gde ljudi strahovito lako a, donose, formiraju stavove o strahovito važnim pitanjima bez udubljivanja nekad na osnovu naslova, nekad na osnovu vesti koju sam ovako prošao. Ne, ili sam pustila neko gostovanje dok sam prala sudo, ja ću sada donesen stav koji se tiče države, toga ko je u pravu, Rusija ili Ukrajina, da, da, kao neki konflikt koji otprilike traje, traje decenijama i to je isto, isto dosta veliki, veliki ovaj problem. Kako se to kod tebe odražava? Jer to utiče na, na živote ljudi. Uh, prvo ti kažem, ja nemam nikakvu dilemu o Ukrajinu, <laughs> ovaj, u, u ruskoj agresiji, zapravo na Ukrajinu i o, to, o, tom, o tome koje ko tu upravljeno. Dobro, da, ali da je nemaš ne dio. za odne na osnovu scrollovanja, nego mislim da, da. to je ljudi ali, ali, koji ali, odgovorno mi... formiraju stav o tome, ali, ali taj deo se kažem, razumemo. Da. A, ovaj, uh, ja mislim da je za ljude pogrešno, to su sad ti clickbait uh, ono, novinarstvo uh -huh. i, i, i naslovi, za ljude je pogrešno, ali se bojim da je neminovno uh -huh. i da sve ide ka tome. I sve ide ka tome, ne samo zbog ljudi, ne samo u našoj državi, ne samo zbog toga kako smo mi društvo, jesmo li demokrati ili nismo demokrati, razvoj tehnologije, to, to način na koji deca rastu, koncentr njihova koncentracija pažnja koju imaju masovno profesori govori o tome da 45 minuta je neodrživo da se održi pažnja pažnja dece. da više ne, ne, nema taj školski čas koji smo mi nekad išli u školu to više ne može da da bude osim ukoliko se ne uvedu neke VR ovaj um, učionice ili se ne bude promenio način način učenja tako da ja mislim da je to to jeste pogrešno sa sa moje tačke gledišta meni je to posao a dočim ja vam puno prijatelju kaže majo ja sam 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 što prelisto kao aj e, nemam pojma ne znam ne znam šta je kontekst ali video sam video sam vest a e, vest to. mu je ono vest mu je vest mu je naslov e, ja se bojim da čitajući naslove suštinu vesti mogu da da to sam već pomenala, mogu da svate samo ljudi koji su baš dugo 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 u poslu da e, jer se sada kako <gled> da kaže sad se puno toga ne korist, ne sada, nego od uvek ovaj, se mediji koriste za nekakve različite poruke među političkim, poslovnim i ostalim elitama, ono što smo govorile, za, za bucene, za različite, da. različite stvari. Najmanje, na žalost, u onom procentu za, zbog čega postoje, a to je zbog dobrobiti građana, da im pomognu da dobiju svoje odgovore, da poštuju njihova prava i tako dalje. Tako da je to baš Da je tužno, ali se bojim da nema nekog rješenja i da je to zapravo jedna globalna stvar. A dobro, a da li je rešenje da svako od nas ko želi da, da radi na svoj informisanost tako da bude zdrava se jednostavno odnosi prema tom da vežbamo taj minimalizam? Da, da jednostavno kada nemamo fokus, kapacitet, želju za informacijama da ih jednostavno naupijamo ili odvojimo sat vremena dnevno tokom kojeg ćemo se informisati kao što odvojimo ne znam vreme za trening, vreme za ručak, zašto već nam je važno u životu, za peglanje veša mm. ili da to ne radimo. Ali ja mislim da ti puno kako tražiš od ljudi. Da. Pa ne, ja tražim, mi, mi ovde dajemo predloge za rješenja pa znaš ovo je podcast jednostavno nekome, nekome da. će možda možda to da se upali kao Nekom lampica pa će nedlju dana nemačka. da živi mirnije, da nekom. to dobar, ide, da. Je to dobar pristup? Uh, ne, ne, tvoj, tvoj, pristup je ispravno u smislu, mm -hmm. nemojte zauzimati stavove, nemojte površno razmišljati, nemojte verovati naslovima, nemojte, to, to, to je ispravno, ali to podrazumeva neko vreme provedeno mm -hmm. na, na telefonu, kao nemojte, nemojte sad listati vaše odevne kombinacije. Sad zavisi je ti jednu mm od -hmm. 17 godina. Nemoj sad da listaš odevne kombinacije, ne, nemoj samo da čitaš tamo sad šta je radila molno, Megan Meghan Markle, mm -hmm. na primjer, nego sedi malo pa vidi oko, oko ovog izvoza brašna. Da, šta kaže, ne znam, rob, šta kaže rovne rezerve, a što je vlada zabranila, što je? To je za ljude prekomplikno. Pre e to jeste, tako da kažem, to jeste naš naš posao koji mi zbog različitih stvari ne možemo da radimo u punom kapacitetu najbolje, to smo već pominjali, uh -huh. najbolje što možemo, to bi trebalo da bude posao u stvari javnog servisa odnosno nacionalnih televizija sa nacionalnom uh -huh. frekvencijom. Da taj jedan čovjek koji nema danas vremena da se svime time bavi ili taj jedna 16-godišnja, 17-godišnja devojčica može da ima neki sadržaj koji nju zanima, ali posto toga može vrlo kratko svedeno da dobije i informacije iz zemlje i sveta tako da to njoj ne oduživa mnogo pažnje, a da tom izvoru može može da veruje. Po pravilu, na svetu, to bi trebalo da budu javni servisi, kod nas to odavno nije tako ali hoću ti kažem, nisam ne, mm -hmm. kad ti predlažeš model hajde malo ljudi nemojte sad tek tako nešto zaključivati ili donositi neki neki to uh, ili kao pozabavite se time po pozabavite to. se pozabavite se no. time to <osure> nužno pretpostavlja da ti ljudi imaju želju da se <pis selbst> da se informišu ispravno A ja nisam uh, sigurna, mada, mada, evo sad sama sebi uskačemo usta, uh, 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 jednom sam nešto išla u, u selo Tavankut uh -huh. na granici s Mađarskom, tamo nemaju ni novu S, ni SBB, uh -huh. a srela sam 30-40 žena nekih između recimo 50 i 70 godina i te žene su vrlo informisane, znači organizovane i njih je, nebitno sad to su žene koje se bave različitim stvarima, ali njih to zanima i sve uh -huh. gledaju na YouTubeu. Sve prate, uh, znači i i druge izvore informisanja bez obzira što im oni na njihovim televizijama koje plaćaju nisu dostupni. Da. Ali to podrazumeva verovatno neku kako kažem dozu zrelosti i i i određenog broja broja godina. Da, a koliko a, si često recimo primećivala a, da ljudi imaju stavove o različitim temama a, koje su bliske, a, koje jedne druge na neki način diskredituju. Mm -hmm. pa, se, pa meni se, re, pa to se recimo desilo sad, bio je uh, ovaj, ajde uzmiću primjer koji se desio s ovim podcastom. Kad je došao Saša Janković, mm -hmm. imaš Dnevnik Pinka, prvi, prvi prilog Angela Merkel došla, Vučića obožava Zapad, drugi prilog, rekao Saša Janković, truje Zapad Vučića. to dva priloga koji jedan mm -hmm. drugog, mislim dva priloga u pet minuta, ma kakvi pet minuta? Četiri minuta koje je jedan drugog i to se dešava recimo često pošto ja volim kao ajde ja bukvalno gledam komentare na društvenim mrežama zato što volim da na način na koji ljudi razmišljaju baš to kada olako daju kada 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 olako kad su kada tu i to se zaista vidi da da ljudi sami sebe demantuju da je to tak je gelovska ovaj, priča da maltine sam sebe sam sebe demantuješ dali je dali je tema uh, Ukrajina korona bilo šta od tih neuralgičnih pitanja politička situacija da da je možda deo jedne medijske pismenosti uvek i to gledanje neke, neke šire slike. Ok, ukoliko sam ja formirala stavu u ovome, kako se to uklapa u sve ove moje druge stave? Ima li to logike? Da li mi to nešto škripi? Uh -huh. uh, samo da podsjetim, molim te, to je, to je uh, deo kada Saša Janković kaže da je njemu u stvari. Ne, reče. on je samo da, on je samo rekao kako je čuo da, on, mislim, ovdje da je tema njencu, bila da. ljudska priroda. Šta je on u ljudskoj prirodi Aha. naučio u cijelom tom džumbusu političkom u je on živao. I onda je on navodio stvari koje su ga zgražavale i na koje on nije bio spreman. A to je da mu neki ljudi kažu uh, e pa zna se da Vučić nije dobro sa zdravljem, neće ni on živeti večno, pa kao da, budi ti blizu. Da, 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 I da, da, i to je spinovano kao da, kao da je da sada muštruje, neko pokušavao da, ne, da, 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 da truje Da, da. A što stvarno, mislim, već u, to, u tom razgovoru je bilo stvarno dosta tema koje mogu da se izvuku kao, kao naslušnje. Nije bilo potrebe da se priča. Nije ni ošte rečeno. Ajde, to mi je sada palo na pamet kao, kao jedna od tema gde baš e, gde sam baš vidjela da da su jedna drugu ne može i jedno i drugo. Ne može zapad i da te voli i da pokušava da, da uradi tako nešto u istom danu. Mm -hmm. uh -huh. Uf. Ne znam šta je bilo pitanje. Pa ne, pitala sam te da li, je, da li je to isto aspekt, jedan od aspekata mentalne, oh bože, mentalne medijske pismenosti o kojoj možemo da, razni, da, da vodimo računa ako se presabiramo. Jer ovo je sve kao neka vrsta lekcije i tvoje kako, kako ti prilaziš tom. Da li možda to gledanje na širu sliku bi moglo da nam pomogne onda kada nismo sigurni šta da mislimo o nečemu da idemo malo na zoom out a ne samo da se držimo te jedne vesti o kojoj trenutno ne, ne, koja nas ne, pa trenutno dobro, nervira. Naravno, pa naravno, uh -huh. naravno, naravno. Širi kontekst da boji boji, boji sve. Ne ako sad ti nek izvučeš tu tu je. Ma da sad dobro, ja nisam dobar primer zato što to te, ti komentari su, uh -huh kao što si rekla, činjenice su te komentari su slobodni. Ovaj komentar može da bude i da namerno izvuče je bilo šta, bilo kakvu crticu. Naprimjer, juče je moglo da se piše samo o tom Vulinovom saopštenju. Da. ali to sam već nekad radila pa sam zato, zato odustala. Mm -hmm. Ali to je jedno saopštenje, dakle, um, A sad, evo, više, ja sam sad već krenula ovo saopštenju, a nisam ušte to a htjela A dobro, to priča. je primjer. To je... Da, uh -huh. to je primjer. Htjela se ti kažem, uh, dakle, uh, ti možeš da... da uh, to je jedna fantastična sposobnost, ne samo Aleksandra Vučića, nego čitave vlasti, uh -huh. čitave te ekipe koja, koja, njega, koja njega savjetuje. Dakle, Vulin je čovek koji godinama unazad govori stvari koje Vučić ne izgovara na glas. Uh -huh. I sad ti možeš da razmišljaš u toj matrici, da on govori ono što Vučić Ne sme i da uh -huh. i sada, odnosno da i juče isto to radi. Ali ja nisam sigurna da je on juče to radio zato što mu je tako, tako namignuto, nego to je, to je bulim. Mislim, pošto je već radio sto puta različite stvari, nešto pričao, ovo je mo moguće potpuno autentični bulim bez obzira što i Vučić danas kaže nećemo uvesti sankcije Rusiji. Ja baš uh, iz nekog razloga, a ja, ja čak nemam neko, kako da kažem, uh, nemam neki dokaz tome, uh -huh. Ali, ali verujem da je ovo njegova šansa da stvarno uđe u istoriju. Znači, da, da li, da li se u istoriju, da li su u istoriju naši vladari ulazili tako što su sagradili puteve? Kako kažem, možda, je, možda uđeš u istoriju ako sagradio prvi put na svetu <laughs> ili si sagradio ne znam šta prvo, to. A, a ovo je njegova prilika, znači svet, svet se određuje, svet je na jednoj ili na drugoj strani, ništa više nije isto od početka te agresije. Ovo je njegova prilika. Uh, ja se bojim da zamislim scenariju u kojem on bira pogrešnu stranu i ne bih voljela da to bude tako. Uh, scenariju u kojem on <laughs> bira ispravnu stranu će njemu, će njemu, uh, kako da kažem, doneti da ćemo mi, hteli ne hteli, morati da mu zaboravimo mnoge stvari koje, koje, koje su rađene za prethodnih ovih deset godina. Ali, ali šta hoću da kažem? Znači, ja sam mogla i uče, sad sam otišla potpuno, potpuno na drugu stranu. Dobro, to je primjer kako funkcioniše kritičko razmišljanje u medijima. Da, to ali je hoću da primer. kažem, primer. Na, na, tom, uh -huh. na tom jednom malom, ti, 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 ti se baviš samo i da kažeš, aha, evo Vulin je rekao, nećemo uvesti, sa, mi ne trebali da idemo u Uniju i sad ako poveruješ samo toj vesti, a ne razmišljaš o kontekstu, ne znaš ništa o kontekstu, ti možeš doneti potpuno pogrešan zaključak da je zaista odluka i gotovo sad se mi okrećemo ka Rusima i ništa ovo ni ovo što smo glasali, ni ovo što smo slali signale da ćemo to ići u to u tom pravcu, to ništa ne znači. To je evakuacija sankcije, ne idemo do viđenja. Znači, da. ta, tako je. Dakle, dakle mm -hmm. moraju se, sve, sve se mora staviti u jedan širi kontekst. Što se više informacije ima, to bolje što se više informacije ima koje se ne tiču samo naše zemlje, njegovog okruženja pa za ti ljudi koji prave prate geopolitiku to oni verovatno još sa boljeg i više gugla i sa bolje distance sagledavaju stvari koje se koje se ovdje dešavaju ali ali ih posmatraju na drugačiji na kako da kažem relativno skoro sam bila na, na ručku sa jednom predstavnicom jedne međunarodne organizacije i tako malo smo razgovarale nešto o, o, politici i ona meni, pošto je ona žena, uh -huh. je, dakle, nije, nije srpkinja, a radila, bila je u politici, pa je sada na čelu te institucije, ona meni kaže, eto, da politik, kao, nemoj, vi, vi previše lično doživljavate to što vam se ovdje događa. Pa to se događa, pa sad ona objašnjava, pa evo imate autokratu, ne znam, Orbana, pa imate hoću da kažem, sa njihove pozicije, oni kad gledaju, oni kažu, ha, Balkana, ha, to, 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 a kakav je ovaj tamo u Crnoj Gori, a kakav je ovaj u Srbiji, a kakav je ovaj, I, Srbija, je ovaj, I oni to gledaju s jedne distancije, gledaju globalno. Mi opet koji tu to živimo svaki dan, malo su nam suženi da. vidici i malo smo ličniji, jer pa to je ipak naš, naš, naš život. mi smo i mi smo i odgovorni život. za to. Da. Pa, ne, na kraju uh -huh. krajeva, tako je, posle svakih izbora, kako, a videli smo, uslovi nisu dobri, ali su na te izbore svi, svi izašli, neki rezultati se moraju priznati, bez obzira što se, kako se trčalo i kako se tu trku ušlo, što ti kažeš i mi smo odgovorni. To, na mom biračkom mestu nije bilo neregularnosti, neko uđe zapisnik, samo ja, ja, sam bila kontrolorka. Aha. Da, i opozicija je pobedila i to baš onako ba, Dobre. baš previše. Mislim, previše dobro. Ne, ali to je bukvalno <laughs> 50 do 70% razlika između, uh, Koje da kažem, uh, Banovo brdo. Banovo brdo. Banovo brdo, to interesant. baš, mislim, i stvarno, da kažem, da. Svi, svi kontrolori to su bili jako... To je zbog brzine nove jesna košta. Moguće, <laughs> da, moguće da zrači, iz, <laughs> ove, probudi se i ta, pa se, pa se budi cijelo Banovo brdo, ne znam zbog čega, ali su to, mislim, to je, to je čak i prebrojanja, ti vidiš, ne znam, ponoševa gomila ovo lika Vučićeva duplomanja, mislim, to čak i prebrojanja, eto, kad je lipo, jasno na primer, na, se vidi, da. Na osnovu tvog biračkog mesta zaključiva o tome šta se dišava u sebi, e, potpuno pogrešan zaključak izveo, jer su na kraju rezultati takvi kakvi su, tako da u pravu si ne može se i ne treba i potpuno je pogrešno na osnovu jedne vestice ili bez konteksta donositi neke zaključke. E, I e, to sam recimo primetila e, i kod tebe i kod mnogih ljudi koji su zaista da kažem upućeni u političku realnost da ljudi koji su zaista upućeni u političku realnost i informisani e, do kraja, njih ona mnogo manje uznemirava nego ljude koji kao ma ne zanima me pa ću onda da čapnem tako naslov ovde, e, gostovanje od tri i po minuta ovde pa, pa ću nekako i da imam osjećaj da znam da se dešava nešto loše ali opet neću znaći šta se dešava i osjećaju tu nesigurnost. Možda je to zaista dobro nekako odrediti stranu. Ako te politika ne zanima, onda se informisati onoliko koliko treba pred izbore, pred neke trenutke kad treba da doneseš neku odluku, a ne svaki dan to tako malo onako možda e, i zavisnički gledati nešto, a ne ne, ne, ne ulaziti dublje u detalj. Čitamo As, o demokratiji nismo pročitali definiciju demokratije. Lijepo, ja ja uh -huh. ovaj, nisam sigurna da ljudi koji su dobro informisani da njih politika manje uznemirava, barem za sebe to ne mogu reći, ne mogu reći ni za ne za recimo isto relativno skoro sam sa sa Danom Bučinić i sa Oljom Bečković nešto smo uh -huh. sedele i shvatile smo i tako kroz neki razgovor shvatile smo da da, da smo neka prijateljstva a, ovaj raskidale zbog politike. Da, da su neka prijateljstva pukla zbog različitih pogleda. Zapravo dakle, ja ni sad ne znam koliko se to zaista dešava ljudima koji eto to, tako se povremeno informišu ili ne znam na koji drugi način uh, doživljavaju politiku. Tako da ja verujem da ovi ljudi koji žive v, novinarstvo, ako se to tako mm -hmm. izlizano kaže, ovaj um, stvarno gore u tom, u tom pogledu. Ja gorim, ja nisam, sad, sad sam možda malo, <laughs> ok, prošli su izbori, sad to, sam da. možda malo, Isto. malo uh, smirenija. Ali, ali recimo to, kad su se dešavale te stvari poput šapca ili Ili, na primjer, mislim da sam tada nisam ni radila na Novo S, a to je, to je za mene jedan od najporaznijih i najpotresnijih uh, događaja u posljednjih deset godina kako ova vlast postoji. To je razgovor sa ocem poginulog uh, radnika u Namenskoj. Taj je, da. ovaj direktor je danas je odprminuo uh, bez da je dočekao pravdu. Uh, hoć, hoću da kažem, uh, postoje neke situacije koje, koje toliko slikovito opisuju karakter uh, neke neke vlasti prema kojima ti ne možeš da ostaneš uh, ravnodušan ili, ili, ili hladne glave. Te tako, uh, uh, hoću kažem, nisam sigurna da mi spadamo u one ljude koji nisu... Uzne... U stvari to zavisi vratno od dana do dana. Jeste, sad, sad ne, češt, kad sad, razmišljam da. kako, kako pričaš, mislim da isto i meni. Da, isto. pa ne zavisi, zavisi. To, ali... Meni se nekad dođe, uh -huh. desi de da dođem, da dođem kući, pa sad, ne znam, moj suprug kaže, izervirao se zbog, ne znam, uh -huh. sad čega, politički, politički događaj. Ja kažem, ja, obrstati, pa to je, pa sad nešto. Da, da, tu. da. Ovaj, ili obrnuto. Da sam ja, da, ja, da sam ja, da, a ovo me niko što da, što to nema. Hoću da kažem, to, to verovatno zavisi od, od, i od našeg samog Da ali činjenica da svi mi i to isto ljudi zaboravljaju kada čitaju medije, da smo mi deset godina u medijskom ratu na neki način. Mi živimo u nekim uslovima i radimo u nekim uslovima koji se zvanično zovu medijski rat. Mm -hmm. Ti sad imaš neke ljude koji uh, su bukvalno našli zaposlenje kao da kao sklonište koji ne rade u medijima koji njima odgovaraju, na primjer radio voditelji koji rade na portalima. Mm -hmm. To se to to se stvarno dešava, ljudi koji su otišli u zabavni programi iako su bili politički novinari, mm -hmm. ne zato što to zato što su rešili jer im politika dosadila. Zato što jednostavno neće da lažu i onda kao ajde bolje makar da radim dobro zabavu nego da radim politiku odvratno. Mislim i to mm -hmm. je što je opet i, i pošteno i ok. Mislim da je i to jedan možda važan aspekt medijske pismenosti uzeti u obzir da ne može nikad u nekom dakle, regularnom <laughs> u, u regularnom stanju da se radi isto kao što se mi smo malte neurovovima. Mi, I način na koji se povezujemo i način na koji nekako, neka prijateljstva pucaju i ljudi sa kojima smo bili kolege na fakultet, na mm -hmm. fakultetu koji nas sad kao nešto otpraćaju sa, sa, društvenih mreža da se ne zamere nekome, a novinari su, mislim, to se dešava. Da. To, je, to, je, to, to onako utiče na, utiče i na novu profesiju, utiče i na sve te stvari koje ljudi na kraju dana čitaju. Pa naravno, ali mislim, ne, ne, ne bih imala što da dodam da, na, da. na, Na, na tvoju konstataciju. Tako da. je. Ne, su, mislim, možda se nešto, Možda se nešto promeni. ja nisam sigurna da će ta promena ići ni brzo ni lako. Ovaj, ali ja se stvarno nadam uh -huh. i u nekom unormaljivanju, ovaj i života i politike i procesa i svega. Sa ovim rezultatima Pa ja, ja samo o politici Da vam privodimo znači, kraju, da, tako da sad da. je u suštini vreme za neku lepu pouku, jelena? Pa <laughs> evo, pouka je, je sljedeća. Dakle, uh -huh. nisu ovi uh, prethodni izbori uh, toli, u toj meri uh, razlog za nekakvu depresiju, uh -huh. za gubljenje optimizma. Uh, ova vlast je izgubila mogućnost da sama može sve kao što je ranije mogla. Uh, prilično će zavisiti od onih koj, od kojih se ne dopada da zavise. Uh -huh. A to su uh, ovaj, socijalisti. Dakle uh, i i taj raskid ako bi se eventualno dogodio baš će biti bolan za obe stvari premda ja sumnjam da će do tog raskida doći bar na način na koji se to to zamišlja više više verujem da će se i pragmatični Vučić i još pragmatični Ivica Dačić uh, naći neki zajednički ovaj imenilac ali ne to hoću samo da kažem mm -hmm. politika se vraća politika se vraća u Narodnu skupštinu, tamo će konačno biti nekakve debate, bit će nekih ljudi, uh, bit će pristojnog sveta i iskreno se nadam da će biti polemike, te da će tako samim tim, uh, umjesto da se svađaju ljudi na slavama, se neki njihovi predstavnici, uh, odnosno stranački više, tamo negde raspravljati da je tome i mjesto. Nadam se na nekom uh, pristojnijem nivou uh, bez uh, svega ovoga što smo gledali prethodne godine. 好的。Claro Mnogo. Uh, I čestitam ti još jednom na svemu. Znam koliko si i zauzeta i sve. Stvarno mi je, nadam se da ti bilo prijetno. Apsolutno. Uh, a hvala i vama na vremenoj pažnji. S vama je danas ovdje bila Jelena Obućina, predivna, uh, koja je dala mnoge uvide u, u to kako izgleda biti medijski pismen danas. Uh, pa čuli ste, informišite se, ali ako to već radite, radite to stvarno. Uh, trudite se da sagledate širu sliku i nemojte da se raspržate, nemojte da se svađate. Uh, to bi trebalo da bude posao nekih drugih ljudi. Uh, mi smo tu i sljedećeg ponednjaka. Prijetno.